Prve snežne padavine nisu donele nikakve probleme, kažu u preduzeću AB Kop iz Vlasotinca, kojem je povereno održavanje puteva na teritoriji grada Leskovca tokom zimskih meseci. U svečanoj sali grada uručeni su ugovori za 18 mladih ljudi koji će iznos u visini od 300.000 dinara uložiti u samostalni posao. Ovo su bespovratna sredstva koja grad Leskovac dodeljuje osobama od 18 do 40 godina, dobijena na osnovu projekta Radimo za bolju budućnost dece 2. Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović u svečanoj sali Skupštine grada priredio je prijem za predstavnike različitih udruženja koja okupljaju pripadnike ove populacije. Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate Panoramu televizije Leskovac. Ja sam Milica Veljović. Prve snežne padavine nisu donele nikakve probleme, kažu u preduzeću AB Kop iz Vlasotinca, kojem je povereno održavanje puteva na teritoriji grada Leskovca tokom zimskih meseci. Kako je za našu televiziju potvrdio Dragan Momirović, šef smene zimske službe preduzeća AB Kop Vlasotince, odmah nakon prvog jačeg snega, ljudstvo i mehanizacija bili su na terenu, ali nije zabeležen nijedan problem. Naše ekipe su na terenu, stalno pratimo padavine i vremenske prognoze. Snega nema na kolovozu, ne zadržava se, spremni smo da reagujemo. Imamo dve ekipe u drugom stepenu angažovanosti smo. Imamo znači, angažovana dva kamiona, dva vozača i dva radnika. Spremni smo da delujemo. Imamo dovoljno soli. Kamenu frakciju također imamo dovoljno, tako da nas sneg neće iznenaditi. Također svi putevi su prohodni, dodaje Momirović i apeluje na vozače da budu oprezni i obavezno koriste zimske pneumatike. Putevi su prohodni, nema snega na kolozu, mokri su kolozi, potrebna je pažljiva vožnja. Preduzeće AB Kop Vlasotince tokom zimskih meseci zaduženo je za održavanje ulica, opštinskih i pojedinih nekategorisanih puteva na teritoriji grada Leskovca u ukupnoj dužini od 472 km. Za ovu namenu iz gradskog budžeta izdvojeno je 39 miliona dinara. U svečanoj sali grada uručeni su ugovori za 18 mladih ljudi koji će iznos u visini od 300.000 dinara uložiti u samostalni posao. Ovo su bespovratna sredstva koja grad Leskovac dodeljuje osobama od 18 do 40 godina, dobijena na osnovu projekta Radimo za bolju budućnost dece 2. Projekat je finansiran sredstvima Kabineta ministra bez portfelja zaduženog za demografiju i populacionu politiku Republike Srbije, a sastoji se iz dve mere. Prva je rekonstrukcija škole u Pečenjevcu i stvaranje boljih uslova za školovanje najmlađih, a druga se realizuje kroz razvoj i promociju preduzetničkog duha i podsticanja preduzetništva kod nezaposlenih mladih bračnih parova, mladih majki i žena starosti od 18 do 40 godina. Također ima za cilj i pružanje podrške poslovanju novoosnovanim i postojećim mikro, malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima i poljoprivrednim gazdinstvima. Dodeljena sredstva će biti već uplaćena u toku sutrašnjeg dana. Ja želim da u svoje lično ime grada vam čestitam i da vas zamolim da ovu šansu pametno iskoristite, da svojim radom, trudom, znanjem, svojom energijom, inovacijama i željom stvorite sebi i sopstvenim porodicama, a samim tim i našem gradu bolju i kvalitetniju budućnost. U ime potpisnika ugovora zahvalila se Dragana Stojković. Učestvovajući u ovom projektu, imali smo priliku da steknemo sva potrebna znanja za pokretanje sopstvenog biznisa i nama od velikog značaja jesu i ta novčana sredstva koje smo dobili i koja nama mnogo znače i koje ćemo iskoristiti za nabavku opreme bez kojih se mnogi od nas ne bi usudili na taj korak da pokrenu sami svoj biznis ili bi to uradili na mnogo teži način. Prošle godine putem projekta Radimo za bolju budućnost dece, grad Leskovac dobio je 36 miliona dinara.
Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović u svečanoj sali Skupštine grada priredio je prijem za predstavnike različitih udruženja koje okupljaju pripadnike ove populacije. On se osvrnuo na programe koje grad realizuje kako bi se poboljšao kvalitet njihovog života, a veoma važna je, prema njegovim rečima, činjenica da je napravljen pomak u lakšem radnom angažovanju osoba sa invaliditetom. Za oblast socijalne zaštite ove godine iz budžeta grada je izdvojeno 166,8 miliona dinara, a putem konkursa za finansiranje projekata opredeljena je i suma od 31 miliona. Govoreći o koracima koje lokalna samouprava preduzima kako bi se poboljšali uslovi za život osoba sa invaliditetom, gradonačelnik je naveo da su u Centru za socijalni rad postavljeni rampa i lift koji u značajnoj meri olakšavaju kretanje, a sa istim ciljem je pre desetak dana izgrađena i rampa na keju pored veternice. Značajni događaj sa aspekta ravnopravnog učešća u društvu koji su organizovani u prethodnom periodu su izložba Dodirni prošlost Narodnog muzeja u Leskovcu i prvenstvo specijalne olimpijade na kojem je učestvovalo oko 60 dece iz 12 gradova. Pored rešavanja tekućih problema, to je pre svega ulaganje u infrastrukturu, privlačenje investitora i otvaranje novih radnih mesta, jedan od osnovnih ciljeva lokalne samouprave je osluškivanje potrebe osoba sa invaliditetom, pružanje podrške i održavanje korektnog odnosa sa vašim udruženjima i vašim organizacijama. Nastavit ćemo se ponašati odgovorno prema našim sugrađanima. Želimo da im omogućimo da imaju jednake mogućnosti za posao, zdravlje i uspeh. I pored velikih izazova koji oni imaju i sa kojima se oni suočavaju, ja sam siguran da oni, kao što su i do sada, imaju veliku mogućnost da daju veliki doprinos za razvoj našeg grada i našeg društva u celini. U ime prisutnih članova i predstavnika Udruženja osoba sa invaliditetom obratio se Predrag Jovanović, predsednik MS Udruženja Jablaničkog okruga. Briga i pažnja koju mi svi dobijamo od strane gradonačelnika i od strane lokalne samouprave tokom cele godine, ne samo na današnji dan, ovde u gradu Leskovcu, nama osobama sa invaliditetom znači mnogo i pokazuje da osobe sa invaliditetom nisu nevidljive i zanemarene u ovom gradu. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom obeležava se od 1992. godine, kada je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju kojom se sve zemlje pozivaju na obeležavanje ovog datuma sa ciljem da se unapredi i omogući osobama sa invaliditetom jednako uživanje ljudskih prava. A povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom i u dnevnom boravku Duga Udruženja mentalno nedovoljno razvijenih osoba prikazana je izložba likovnih radova koji su pristigli na konkurs Svet je lep kada zajedno stvaramo. Autorima prema odluci žirija tri najbolja rada ovom prilikom uručene su nagrade. Na konkurs je pristiglo 165 radova, a učešće je uzelo 138 dece, mladih i odraslih sa intelektualnim poteškoćama, članova udruženja i korisnika usluga, dnevnih boravka iz 20 gradova i opština u Srbiji. Prvo mesto osvojila je Anđela Radisavljević iz Vrnjačke banje, drugo Mladen Nikolić iz Vlasotinca i treće Dragana Stevanović Mara iz Niša. Kako je ovom prilikom istakla sekretar udruženja MNRO, Aleksandar Jovanović, današnji datum koji obeležavamo kao dan osoba sa invaliditetom samo je jedan u nizu koji treba da nas podseti da srušimo predrasude i zajedno savladamo prepreke. Invaliditet nije bolest, već stanje. Stanje koje prati stigmatizacija, segregacija, marginalizacija i isključenost. Smetnje u razvoju nisu prepreka. Smetnje u razvoju su izazov. Izazov da se na neobično običan način živi kao sav ostali svet. Osobe sa intelektualnim teškoćama nemaju problem. Problem je naše nerazumevanje i naša nemogućnost da pojmimo svet u kome vi živite. Zamenica gradonačelnika Leskovca Jasmina Ranđelović rekla je ovom prilikom da gradsko rukovodstvo prepoznaje potrebe osoba sa invaliditetom i kroz projektno finansiranje pomaže u prevazilaženju svakodnevnih problema.
Ove godine je pažnja posebno usmerena na ukidanje barijera, inkluziju u društvo i razvoj za sve. Na svima nama je da našim sugrađanima sa posebnim potrebama poboljšamo kvalitet života i omogućimo im da razviju različite veštine, da budu što samostalniji i što uključeniji u društvo. Među brojnim gostima dnevnih boravak duga posjetili su i učenici osnovne škole Kosta Stamenković, članovi drugih udruženja osoba sa invaliditetom i ostali prijatelji udruženja MNRO. U nastavku panorame saznaćete koliko godina postojanja i rada je obeležila Narodna biblioteka Radoje Domanović u Leskovcu i kakvo nas vreme očekuje sutra. Svečanom akademijom Narodna biblioteka Radoje Domanović, najstarija ustanova kulture na teritoriji grada Leskovca, proslavila je 140 godina postojanja i rada. Ovim povodom u Narodnom pozorištu uručene su zahvalnice predstavnicima Ministarstva kulture i informisanja, Narodne biblioteke Srbije, gradonačelniku Leskovca Goranu Cvetanoviću i predstavnicima drugih ustanova i institucija koje su dale doprinos u radu Leskovačke biblioteke. Narodna čitaonica Ujedinjenje, osnovana 1879. godine, predstavlja začetak bibliotekarstva na području grada Leskovca. Ona je imala početni fond od samo 12 knjiga koje su uglavnom bile verskog sadržaja. Danas Narodna biblioteka Radoje Domanović ima 11 odeljenja i 5 ogranaka, kao i fond od 200.000 knjiga. Vesna Ilić, direktorka ove ustanove, istakla je da je postojanje biblioteke više društvena potreba nego obaveza. Iskušnjih biblioteka kakve su postojale u 19. veku, proistekla je potreba za nastankom društvenih biblioteka koje će biti dostupne celokupnom građanstvu. Tako je iz udruženja i društava nastala savremena biblioteka modernog doba koja služi čitaocima. Upravo su ti čitaoci oni koji su očuvali dali smisao postojanju naše biblioteke i očuvali njene istinske vrednosti. Leskovačka biblioteka ima važnu ulogu u našem društvu, a to je uloga čuvara znanja i nasleđa, rekao je gradonačelnik Goran Cvetanović. U godini jubileja naša biblioteka se kao institucija od poverenja može pohvaliti brojnim i raznovrsnim uspesima. Pored knjiga, ona koristi se moderno ludni elektronski pristup informacijama. Pored škole i kuće, učestvuje u vaspitanju dece, kreiranju njihovih navika, razvijanju kritičnog duha, a njeni bibliotekari sa puno entuzijazma prate aktualna dešavanja u svetu književnosti i nauke, digitalne kulture. Svečanu akademiju povodom obeležavanja 140 godina postojanja i rada u Leskovačkom narodnom pozorištu otvorila je vokalna grupa Libero, himnom Bože pravde, a ovom prilikom članovi Dečijeg hora Zvezdice izveli su i himnu Narodne biblioteke. Nekoliko stotina građana protestnom šetnjom glavnim ulicama grada izrazili su nezadovoljstvo medijima koji kritikuju rad predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Oni su večeras prodefilovali centrom grada i poručili su da nasilje nije budućnost. Okupljeni na protestnoj šetnji koja je, kako su istakli, organizovana preko društvenih mreža, rekli su da je povod njihovog dolaska pružanje podrške predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću. Sakupili smo se da vidimo šta se dešava, da podržimo našeg predsjednika, jer stvarno je sramota u našoj zemlji da se dešava tako nešto. Cilj i motiv mog dolaska na ovaj skup je čisto građanske prirode, jer ovo što se trenutno dešava u našoj državi je stvarno degutantno. Ja stvarno cenim i novinare i novinarske slobode, ali ovo što se trenutno dešava, što se crtaju mete bilo kome, bilo gde i bilo kada, a naročito predsjedniku Aleksandru Vučiću, je stvarno degutantno i smatram da je krajnje neprimereno.
prisutni su oštro osudili naslovnice pojedinih dnevnih i nedeljnih listova. Ovo je jedna mirna protestna šetnja kojom građani Leskovca žele da pruže podršku predsedniku Aleksandru Vučiću, a protiv nasilja koje je direktno upereno protiv njega i zbog naslovnica koje smo imali prethodnih dana prilike da vidimo na naslovnicama NIN-a i Danas. Nasilje nije hrabrost i nasilje nije naš izbor. Noseći parole nasilje nije budućnost, ovom prilikom je poručeno i da će Leskovčani uvek biti protiv bilo kakvog nasilja, verbalnog ili fizičkog, bez obzira na to nad kim se ono vrši. Afere koje u poslednje vreme potresaju državni vrh, poput plagijata Siniše Malog i Krušika, izazvale su veliko nepoverenje kod građana Leskovca koji više ne znaju za koga treba da glasaju na predstojećim izborima, istaknuto je na konferenciji za novinare Gradskog odbora Srpskog pokreta Dveri. Predrag Mitrović, član predsedništva Srpskog pokreta Dveri, rekao je ovom prilikom da se u samom državnom vrhu vode ozbiljne bitke, zbog kojih će uskoro doći do raspada koalicije SNS-SPS. U samim redovima vladajuće političke organizacije, u gradu i njenih koalicijskih partnera, trenutno u najmanju ruku može reći da se vode poprilično ozbiljne bitke koje se ogledaju u tome ko i koliko je šta uradio u kojoj i kakvoj kombinaciji i ko je sve bio u kojim poslovima i aktivnostima van zakona i svega onoga što je nedozvoljeno. Osvrćući se na događaje u Leskovcu, Mitrović je naglasio da su odnosi između lokalne samouprave i preduzeća Metro Parking Jug ozbiljno narušeni, pre svega kako ističe zbog izgradnje gradskog trga. Taj sresni brak koji je postojao da sad ne funkcioniše jer je grad morao da ispoštuje zbog izgradnje gradskog trga do marta meseca ugovor koji je morao da ima sa Metro Parking servisom onako kako je naloženo. Sve ovo što je činjenica u njihovim internim sukobima kombinacije je to da vi ne možete da prođete kroz centar grada, da ne možete da parkirate automobil, da parking servis i pored činjenice da se ljudi snalaze na svaki mogući način, pokušava da što pre i hitnije podigne koji automobil i naplati kaznu, znači ceh plaćaju građani Leskovca. Predstavnici Srpskog pokreta Dveri poručili su ovom prilikom građanima Leskovca da se probude i shvate da je sadašnja vlast svojim postupcima prevazišla samu sebe. A sada da pogledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. U sredu i četvrtak se zadržava hladno, ali suvo vreme. Očekuju nas jutarnji mrazevi od -5 do 0 stepeni, a tokom dana od 2 do 6. Od petka porast temperature, ali je moguće i duže zadržavanje magle. U Leskovcu sutra oblačno, jutarnja temperatura -1, maksimalna dnevna 4 stepena. Očekivane biometeorološke prilike mogu usloviti tegobe kod srčanih bolesnika, pa im se preporučuje da se pridržavaju svoje terapije i saveta lekara. U predelima sa maglom oprez se savetuje astmatičarima, mogući su glavobolja i neraspoloženje. Preporučuje se adekvatno odevanje, naročito u jutarnjim satima. Na kraju panorame da se još jednom podsjetimo o koje su vesti obeležile ovaj dan. Prve snežne padavine nisu donele nikakve probleme, kažu u preduzeću AB Kop iz Vlasotinca, kojem je povereno održavanje puteva na teritoriji grada Leskovca tokom zimskih meseci. U svečanoj sali grada uručeni su ugovori za 18 mladih ljudi koji će iznos u visini od 300.000 dinara uložiti u samostalni posao. Ovo su bespovratna sredstva koja grad Leskovac dodeljuje osobama od 18 do 40 godina, dobijena na osnovu projekta Radimo za bolju budućnost dece 2. Povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović u svečanoj sali Skupštine grada priredio je prijem za predstavnike različitih udruženja koja okupljaju pripadnike ove populacije. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Gledali ste Panoramu televizije Leskovac. Prijetno večer.